2021. evo, izmiče, znači na neki način krajnje vrijeme i za nekakvu rekapitulaciju svega onoga što se radilo proteklih 12 mjeseci. Gospodine Ninkoviću, vi ste šef odjeljenja za poljoprivredu u vladi Brčkog distrikta i rekao bih da je možda ponajvažniji zadatak ili jedan od važnijih, svakako, a kada je riječ o poljoprivredi, podsticanje te poljoprivredne proizvodnje, jer kažu u poljoprivredi ipak budućnost. Čini mi se da je nekih iskoraka evo i bilo. Pa da, u pravu ste. Reći ću vam, ja sam imenovan 22. januara 2021. godine i do danas, evo, prošlo je malo manje od godinu dana. Uspjeli smo uraditi zaista jedan veliki posao. Kad sam imenovan, u tom momentu je bilo više od 750 neraspoređenih predmeta, a 1150 neobrađenih predmeta za poticaje iz 2020. godine. Tu smo uspjeli sve završiti, uspjeli smo obezbijediti sredstva u rebalansu budžeta i isplatiti onih dodatnih 20% za poticaje iz 2020. godine. Uspjeli smo na moju inicijativu da se izmijeni i zakon o poticajima, u tom smislu da se ne mora više svake godine donositi pravilnik. Donijeli smo i novi pravilnik koji je usvojen na vladi krajem jula mjeseca, stupio na snagu 16.8.2021. godine i od tog datuma, evo, zaključno sa današnjim danom, uspjeli smo završiti 1350 zahtjeva iz 2021. godine. I bit će isplaćeno... To je oko polovina, jel? Pa mislim da će biti više 65-70% otprilike obrađenih i isplaćenih zahtjeva će biti zaključno sa 15. januara. Koliko je to novčan iznos? Da li je ispunjeno onih 10-12? Pa novčani iznos će biti preko 8 miliona maraka. Znači, isplatili smo iz 2020. godine nekih 9 miliona plus u dva rebalansa smo imali obezbeđena sredstva od 2 miliona i 200, to je ukupno za 2020. isplaćeno 14 miliona i 300 hiljada maraka. Do kraja 2019. odnosno do kraja 2020. je bilo isplaćeno negdje oko 3 miliona i 500. Ja sam nastavio posao koji je krenuo, znači, krajem 2020. godine i nastavili smo sa isplatama početkom 2021. Da li postoji šansa i mogućnost da se u toku jedne kalendarske godine isplate svi oni podsticaji poljoprivrednim proizvođačima, naravno ako se zaokružilo na proizvodni ciklus, ne govorim o onim proizvođačima čiji proizvodni ciklus zahvata dvije kalendarske godine? Naravno da postoji, to je bila moja želja da pokušam i ove godine ostvariti, ja sam to čak u jednom momentu i obećao, ali vjerujte, zbog nekih objektivnih okolnosti to se nije desilo. U jednom momentu sam imao 11 ljudi koji su zaposlenika, koji su na bolovanju. Korona? Zatim, pa i korona i neki drugi razlozi. Mm-hmm. A zatim 5 zaposlenika koji su suspendovani i ovo je neki maksimum koji se mogao postići. Kako ste zadovoljni stanjem u odjeljenju, iz prostog razloga što je bar ovih do sadašnjih godina bilo dosta priče kako, pogotovo kada je riječ o podjeli poljoprivrednih podsticaja, bilo je tu i radnje ispod žita, bilo je i suspenzija, bilo je i krivičnih prijava, čak i pokretanje nekih postupaka na sudu. Toga, čini mi se, bar ovih u ovoj godini nismo pa za ovu bili godinu, svjedoci. Za ovu godinu nije bilo takvih slučajeva. Zaista, ja sam pokušao određene stvari, da tako kažem, urediti na malo bolji način. Pa sam mijenjao i sastav komisija, mijenjao sam i ljude koje primaju zahtjev, mijenjao sam i zaposlenike koji rade na dodjeli, odnosno izradi samih odluka, vode upravno-pravni postupak i mislim da sam postigao određene rezultate. Ja polazim od činjenice i pretpostavke da su svi moji zaposlenici čestiti, pošteni i vjerujem da jesu. Ali uvijek se ponegdje nađe, pretpostavljam, poneko ko pronađe svoj lični interes u svemu tome. Vidite, u toku ove godine desilo se nešto vrlo interesantno. Kada ste mijenjali ovu legislativu vezano za poljoprivredne podsticaje, onda ste imali jednu, ja bih rekao, nešto širu javnu raspravu i nakon duže vremena zaista su uključeni poljoprivrednici iz različitih faza poljoprivredne proizvodnje da daju svoje sugestije. Pravilnik je gotov, on je dugoročni, dakle neću reći da je trajan, ali jedan dokument koji
ima višegodišnje važenje, ali uprkos tome bilo je nezadovoljstva poljoprivrednika. Imali su zamjerke, jer kažu sve ono što su predlagali ipak nije ušlo u te nove dokumente. Pa znate kako, evo danas sam imao jedno pitanje novinara Otiska, da im odgovorim kakva su to ograničenja koja su uvedena i zbog čega. Vidite, evo, samo ću pomenuti 2020. godinu kada je svugdje u svijetu pandemija vladala, kad je došlo do pada bruto društvenog proizvoda u svim zemljama u svijetu, došlo do pada proizvodnje u privredi, u poljoprivredi, svugdje. Jedino u Brčko distriktu je broj zahtjeva i kandidovani iznos za isplatu poticaja porastao za 30%. Očito tu nešto nije štimalo, znači nešto nije bilo u redu. Ako bi se nastavio takav trend rasta, to nijedan budžet ne bi mogao sustići. Jer, nažalost, prihodi ne rastu tom brzinom kako raste broj zahtjeva za isplatu poticaja. Mi smo uveli određena ograničenja koja se odnose i u površinama koje se mogu obrađivati i u broju grla koja se postiču kad su u pitanju tovove. Naravno, mi nikog ne ograničavamo u smislu da kažemo vi možete uzgajati toliko i toliko, vi možete uzgajati par hiljada komada određenih grla u stočarskoj proizvodnji, ali mi kao Brčko distrikt možemo jednostavno posticati određeni broj, jer za dalje više nemamo novca. Zamislite ako taj broj, odnosno broj zahtjeva i iznos kandidovan za poticaje bude rastao, onda ćemo doći vjerovatno za par godina do cifre od 30 miliona maraka. To je nemoguće ispoštovati. Da, ali bi zato proizvodnja poljoprivredna bila vrijedna 10-15 puta. Slažem se da je to dvoje zaista povezano, ali mislim da nije. I to je bio jedan od razloga zašto smo i uvodili ograničenje. A zašto nije? Jel mislite da ima tu uslovno rečeno rada na crno ili radnje ispod žita? Odnosno? Pa mislim da je bilo nekad u ranijem periodu određeni zloupotreba. I moj cilj je da te sve zloupotrebe svedemo na minimum. Naravno, nikad se to ne može dovesti do kraja da kažemo da je sve 100% tačno, ali pokušat ćemo to svesti na minimum. Ajde da se malo zadržimo na onome što je možda poljoprivredne proizvođače mučilo više nego i sama visina podsticaja i vrsta proizvodnje koja se podstiče, a to je papirologija i dugo čekanje. Zaista, svako ko je dolazio pokušavao je da u toj oblasti napravi više reda i rijetko koji je uspijevao. Dakle, redovi, galama za brojne papire, galama za ročnost, odnosno za naplatu onoga što ste po zakonu zaslužili? Pa evo reću vam da smo i na tom planu, to jest po tom pitanju, postigli značajan napredak. Prvo, pravilnik koji je donesen sad ima trajni karakter u smislu da vrijedi sve dok se ne izvrši određena izmjena. Prijem zahtjeva za poticaje, možda je ovo pravi moment i da objavim, počinje 4. januara 2022. godine. Prva tri dana će to biti probni period 4., 5. i 6. 4. od 12 sati, bez bilo kakvih brojeva, 5. i 6. redovno od 8 do 14 časova i od 10. kreće zvanično prijem zahtjeva za poticaje. Znači, u januaru, što se nikad nije desilo otkako je uspostavljen distrikt, počinje prijem zahtjeva. Ti zahtjevi kreću automatski u obradu. Znači, komisije na osnovu podnešenih zahtjeva izlaze na teren. Kad završe svoj dio posla, ti predmeti se dodjeljuju na obradu zaposlenicima koji vode upravno-pravni postupak. I to će biti jedan ogroman napredak u smislu da se taj posao može završiti za jednu kalendarsku godinu. Svakako. Ako počinje početkom januara i prijem zahtjeva traje do 30.9. Znači, to je krajnji rok za sve kulture, mada je pravilnikom predviđen rok pojedinačno za svaku kulturu, ali krajnji rok za sve kulture je 30.9.2022. odnosno svake naredne godine. I onda imamo dovoljno vremena da se to i obradi, isplati i da kalendarsku godinu završimo sa isplaćenim kompletnim iznosom. Ajde da malo progovorimo o visini iznosa za poljoprivredne podsticaje. Vidim, uveli ste i neka ograničenja, odnosno sami ste rekli, iz prostog razloga što je budžet naravno ograničen, nije vreća bez dna.
Ali danas čitam neki podatak, zapravo podatak zvaničan uprave za indirektno oporezivanje, 8 milijardi i 400 miliona porez PDV. 3,5% od toga za Brčko distrikt, skoro 300 miliona samo po tom osnovu, plus ostali prihode. Ako je računica, ako su podaci tačni, a ja im vjerujem jer su sa zvaničnog mjesta, računica je sigurno tačna. E sad kad dodate sve to, znači budžet je preko, bit će sigurno preko 300 miliona, 10 miliona za poljoprivredne posticaje, nije li malo? Ili je možda mjera? Ne 10, 12 miliona. 12 miliona. Znači, bio je 10, znam da je bio 10 u prvoj varijanti za 2021. Pa u prvom momentu je usvojen budžet za 2021. godinu u iznosu od 10 miliona, ali onda je rebalansom obezbjeđeno da taj iznos bude 12 miliona. Možda će to biti nedovoljno za isplatu posticaja, pa ćemo ponovo tražiti u rebalansu budžeta za 2022. dodatna sredstva da bismo isplatili onaj neki ukupan iznos. Ali evo reći ću vam koje su novine. Znači, više nije u pitanju isplata onih 80%, pa nakon toga dodatnih 20%. Sad je to primijenjeno na nekakav drugačiji način, odnosno mi u prvom momentu isplaćujemo zagarantovani iznos. Pravilnikom je predviđeno da je zagarantovani iznos za fizička lica 20.000 konvertibilnih maraka, fizička lica u sistemu PDV-a 30.000, pravna lica 40.000. Kad završimo sa isplatom zagarantovanog iznosa, svi oni zahtjevi koji su bili veći od tog zagarantovanog iznosa, znači dolaze na obradu, ali tek u slučaju ako preostane novca u budžetu. Znači, kad isplatimo zagarantovani iznos, ako je to recimo 10 miliona i preostalo je 2 miliona, ta 2 miliona dijelimo sa onim zahtjevima koji su bili veći, znači, od zagarantovanog iznosa. Da. I u proporcionalnom odnosu će biti dodijeljen i ostali dio sredstava. Kad analizirate malo ovu 2021. godinu, evo kažem, ponavljam, zapravo ona je na izmaku, pravite presjek svih aktivnosti, ne samo kada je reč o posticajima. Kakva je bila, kako biste ocijenili? Pa ja mogu reći što se tiče odjeljenja za poljoprivredu da je bila prilično uspješna. Evo kažem, uspjeli smo završiti kompletno 2020. godinu gdje nas je dočekalo otprilike gotovo više od 50% posla. Broj zahtjeva u prethodnoj godini je bio 2047, ove godine 2041, znači to je otprilike isti broj, a što se tiče novca, prethodne godine je bilo kandidovano 16 miliona i 300, isplaćeno je 14 miliona i 300, iz razloga što svi zahtjevi ne mogu biti udovoljeni, iz razloga što neko ne podnese odgovarajuću dokumentaciju, neko ne ispunjava uslovi i tako dalje. Ove godine je kandidovano 15 miliona i 900 nešto hiljada, broj zahtjeva je 2041, a pojedinačni proizvodnji više od 5700. I zamislite da komisije mora izaći na teren i sačiniti 5700 i nešto zapisnika o toj poljoprivrednoj proizvodnji. Tako da mogu reći, obzirom da smo i za ovu godinu uspjeli riješiti 1350 predmeta i 1200 iz prethodne, da je to više od 2350 riješenih i završenih predmeta. U novčanom iznosu, znači 8 miliona iz 2021. i otprilike nekih možda oko 12 miliona, odnosno 11 iz prethodne godine, što smo uspjeli završiti. Pomenuli ste sami 5000 pojedinačnih proizvodnji, toliko puta bi neke komisije trebale da izlaze. Vi pored toga imate i druge poslove vrlo ozbiljne kojim se bavite i kada je riječ o šumarstvu i kada je riječ o vodoprivredi. I naravno da biste sve to radili, morate imati kadrove, prije svega mislim na visoko obrazovane kadrove. E sad vidimo ovaj trend, odoše ljudi iz budžeta, naprosto ne sviđa im se, zašto ne znam ni ja, ponekad su i neuravnotežene, odnosno različite i plate od jednog sektora do drugog. Imate li problema s tim? Pa, trenutno nemam, ali je vrlo moguće da će u narednom periodu biti i takvih problema, jer u pojedinim odjeljenjima inženjeri su raspoređeni na radna mjesta stručnog savjetnika gdje je platni razred 8.3, a u odjeljenju za poljoprivredu su svi inženjeri
u rangu višeg stručnog saradnika sa platnim razredom 7-5. Trenutno, kažem, još uvijek nemamo problema, ali vrlo moguće da će u budućem periodu biti. Nažalost, pojedine ustanove koje se formiraju od strane Brčkog distrikta imaju veće platne koeficijente i veće plate nego sami službenici koji su zaposleni u vladi Brčkog distrikta. Evo, Skupština je to sa svoja dva, tri posljednja zaključka pokušala da uravnoteži, odnosno dala je zadatak javnim preduzećima i ustanovama, odnosno svim pravnim licima koja su formirana, gdje je osnivač Brčkog distrikta, da se te plate usklade i uravnoteže, pa ćemo vidjeti da li će se to desiti. I evo, pošto nam nekako je ovo vrijeme curi, rečenica ili dvije, prioriteti u narednoj godini? Pa evo, prvo bi još jednu stvar dodao vezanu za posticaje iz prethodne godine. Moram reći, izvinuti se na neki način poljoprivrednim proizvođačima. Nažalost, sve odluke koje donesemo zaključno sa 31.12. one će moći biti isplaćene. Sve ono što je preostalo morat će se isplaćivati tek kad se usvoji rebalans budžeta. Ja moram reći da sam kandidovao to pitanje na kolegiju vlade i dobio sam odgovor od direktora Direkcije za financije da to više ne može da se prenosi u narednu godinu. Meni to kao šefu odjeljenja nije jasno. Ako je moglo prethodni 5 godina, zašto ne može dalje? Ali evo, takav je stav Direkcije za financije, tako da će sve isplate biti zaustavljene zaključno. Bez obzira što ljudi imaju pravo na to po pravilniku, ali naprosto niste imali kapacitete da to obradite. Tako je, tako je. Mi ćemo kao odjeljenje... Eto, onda zaista problem. Mi ćemo kao odjeljenje nastaviti sa izradom i odluka i ugovora i pripremom svega, ali izgleda da ćemo morati čekati rebalans budžeta da bi se ta sredstva isplatila. Ajde da ovaj razgovor ide i nova godina, završimo s nečim ljepšim. Evo, što se tiče nekih predviđanja za sljedeću godinu, reću vam da smo u odjeljenju uspjeli napraviti, ja to mogu reći slobodno, jednu revoluciju što se tiče informatike. Uspjeli smo zaključiti ugovor za nabavku novog softvera koji počinje testno u primjeni od 1. januara, odnosno od 4. januara, a zvanično će biti u upotrebi vjerovatno već od februara ili marta. Uspjeli smo nabaviti hardver zaista u nekim količinama koje nisu sigurno nabavljanje prethodnih 10 godina. Znači, 46 računara smo nabavili, desktop, zatim 8 laptop računara, dobili smo donaciju 8 štampača, dobili smo donaciju, uspjeli obezbijediti 2 službena terenska vozila, dobili smo donaciju multifunkcionalnim kopir mašinama, tako da će bar u tom smislu zaposlenici imati puno bolje uslove za rad. A što će se naravno odraziti i na puno veću podršku samim poljoprivrednim proizvođačima. Znači, logistika je tu poljoprivrednim proizvođačima i da se bavi svojim poslom. Gospodine Ninkoviću, hvala vam lijepo. Hvala i vama i pozdravljam sve vaše gledaoce, posebno poljoprivredne proizvođače, i svima želim uspješnu i sretnu 2022. godinu.